Područje broj 2. 7.6. Jun, 13.14 godina. Pejaković, Jokić. Dejan, Jukić, Dejan, Adamović, Aleksandar, Vukanović, Filip. Knežević, Nemanja, Adamović, Darko. 7.6. Jun, 13.14 godina. Da kod mene desi. Borili ste broj 2, može da se javi. 13.14 godina, posljednji PQ. Trivanić, Vasilij, Pejaković, Oku, Stepanović, Srđan, Lota, Vuk, Damović, Aleksandar, Čekić, Mihajlov. Stepanović, Srđan, Nuždić, Niko, Đurić, Kjelov. Ovo odmah možeš pisati još u trećem, ali Vojić, Marina, sve dobro, da ne gubimo vrijeme, da. Dva minuta.